novinarstvo je jedan od stubova demokratije, barem bi trebao da bude, međutim u uslovima u kojima rade novinari, prvenstveno što se tiče plata i samih uslova rada, ono se u Crnoj Gori može karakterisati kao loše ili veoma loše. Sad sve zavisi od redakcije, od medija u kojem su novinari zaposleni. Pored toga, novinarstvo, pored toga što je dinamična, interesantna profesija, novinari imaju puno dodatnih poteškoća, to je pritisak, neki trpe u samim redakcijama, od urednika, od poslodavaca, pritisak od ljudi o kojima pišu, od političara, tajkuna, do pod znacima navoda običnih građana. Međutim, ono što je bitno je da se sami novinari izbore za neko minimum dostojanstva svoje profesije, to jedino mogu što bolje bavljenje svojim poslom, prvenstveno što se tiče poštovanja profesionalnih normi, etičkih normi i jednostavno da se ta profesija, barem oni novinari koji još žele da ostanu i koji su vezani za tu profesiju, da pokazuju što više profesionalizma, ko što je novinarstvo posljednjih godina postalo profesija uz koje se uglavnom bježi.